Reforma javne uprave važan je zadatak na putu ka Briselu. Ostvarivanje ciljeva poput racionalizacije državne uprave, depolitizacije, rada državnih službenika i boljeg upravljanja na lokalnom nivou su se pokazali kao izazovi i zahtijevaće ne samo snažnu političku podršku, već snažno uvjerenje da građani zaslužuju dobru administraciju. Zato je Europska komisija odlučila da podrži reformu državne uprave sa novim programom vrijednim 15 miliona eura. A na glomaznu javnu upravu koja broji oko 40.000 ljudi, godinama stižu kritike na račun vlade. Javna tajna je partijsko zapošljavanje, koje je postalo vidljivije u aferi Snimak i ostalo zapamćeno po principu jedan zaposleni četiri glasa. Na naše pitanje da prokomentariše višak zaposlenih u javnoj upravi i problem partijskog zapošljavanja, Orav je diplomatski odgovorio. Kako se prosto u Briselu doživljava problem, da kažem, glomaznosti tog aparata? Dakle, evidentno je da postoji određeni višak zaposlenih i kako vi gledate na to? I drugo pitanje bi bilo problem partijskog zapošljavanja u Crnoj Gori. Dakle, kako riješiti taj problem? Kada bi sve bilo savršeno, onda ne bi govorili o reformama i onome što mora da se uradi i šta je neophodno uraditi. Mnogo je urađeno i mnogo toga treba da se uradi. Iz tog razloga opredjeljujemo ovih dodatnih 15 miliona eura za reformu javne uprave. Na sastanku posebne radne grupe za reformu javne uprave zaključeno je da se moraju nastaviti reforme da se sistem javne uprave učini efikasnijim i profesionalnijim. Ministarstvo javne uprave će i u narednom periodu i dalje biti posvećeno realizaciji aktivnosti iz akcionog plana i strategije reforme javne uprave, a posebno reorganizaciji državne uprave kroz donošenje novog zakona o državnoj upravi te izradi i implementaciji plana optimizacije broja zaposlenih kako bi uprava i zaposleni u njoj odgovorili zadacima i ciljevima države. U Crnoj Gori, prema ranijim podacima Monstata, ima oko 180.000 zaposlenih. U javnoj upravi, ne računajući opštine, radi oko 40.000 ljudi, što znači da platu iz budžeta na državnom nivou prima skoro četvrtina zaposlenih.